baš zanima šta se, šta, šta se desilo sa Musom. Šta, šta se je desilo? Sa Musom. Aha, ono kad je pobjegao iz Egipta. Da. E, sad ćemo pročitati. Musa alihi selam je prošao mnoga mjesta. Nakon dugog puta bio je umoran i gladan i želio da se malo odmori pored jednog bunara. Ljudi su uvadili vodu iz bunara i pili je i poili životinje. Tada je Hazreti Musa ugledao dvije mlade djevojke koje su čuvale ovce. Čekale su na manjoj udaljenosti. Pomislio je da i one vjerovatno žele da napoje svoje životinje. Pa priđe i upita ih, a zašto ne pojite svoje životinje? A djevojke mu odgovore, pa kod bunara ima muškaraca, čekamo da oni odu. A Musa ih upita, zašto vi vodite ovce na ispašu? Otac nam je stari bolestan, rekoše, a brata nemamo. Sad je to naša obaveza. Sačekajte vi tu, reče i Musa, a ja ću napojiti vaše stado. I odveo je ovce do bunara, napojio ih i vratio djevojkama. A one su mu se zahvalile i otišle. Kad se djevojke vratiše kući, ispričaše ocu o mladiću kog su srele kod bunara. Ispričale su mu kako im je mladić pomogao. A na to im otac reče, idite i pozovite tog mladića kako bih mogao da mu se odužim za dobro koje je učinio. Jedna od djevojaka požure iz kuće kako bi uspila da zatekne mladića na mjestu na kojem je bio. Djevojka je stigla do njega dok je Musa, Lehi Selam, boravio u sjeni jednog drveta i molio se Allahu Đelešanog. Djevojka se stidila, pa spustivši glavu, obrati mu se. E, moj otac vas zove. Želi da vam se oduži za dobro koje ste učinili. I Musa, Lejh i Selam ustade i krenu za djevojkom. Kad je stigao do kuće, stari čovjek ga upita ko je i čime se bavi. I tako mu Musa, Lejh i Selam ispriča sve što mu se desilo. A čovjek mu odgovorio. Ovdje si na sigurnom i nema razloga da se plašiš. Puno si udaljen od faraonove zemlje. Ovdje ti niko ne može nauditi. Što mislite ko je bio ovaj dobri čovjek? Hm? Jeste, ovaj dobri čovjek je bio Allahov poslanik Švajb, alehi selam. Jedna od djevojaka reče svom ocu, oče, nagovori ovog mladića da nam pomogne oko vođenja ovaca na ispašu. Ne možeš naći boljeg pomoćnika od njega. I tako se Šuajba obrati Musalu. Ako želiš, možeš ostati ovdje s nama. Pomagaćeš ćeš nam u poslu. Vidi se da si iskren i dobar mladić. A kasnije se možeš oženiti nekom od mojih čerki. I Musa, alehi selam, sa zadovoljstvom prihvatiš u prijedlog. Od tada je prošlo deset godina. Za ovo vrijeme Musa a.s. je vodio šuajbove ovce na ispašu i radio njegove poslove. Mnogo im je pomagao. Oženio se i jednom od djevojaka. Sa šuajbom je izgradio lijepo prijateljstvo. Musa je volio šuajba kao svog oca, a i šuajb ga je gledao kao rođenog sina. Kad god bi našli vrijeme, vodili bi lijepe i korisne razgovore. Musa Alehi Selam je poželio da sa svojom ženom ode u neki drugi grad, pa zatraži dozvolu od Šuajba da odu u Egipat, a on im dozvoli. Dade im nekoliko ovaca i hrane i poželje im sretan put. Oprostili su se i Musa krenu sa svojom ženom na put ka Egiptu. Danima su putovali i stigli su na planinu Sinaj. Bila je noć, a oni su bili u šatoru. I noć je bila veoma hladna. A Musa lehi selam u daljinu ugleda vatru pa se obrati ženi. Sačekaj ovdje, a ja idem da uzmem malo one vatre. Ugrijat ćemo se i nešto ćemo pojesti. Išao je ka vatri, ali kad joj se približio, vidio je da to nije vatra. To što sija nije bila vatra. Musa se nađe u čudu i odjednom začu neki glas. O Musa, ja sam bez sumnje tvoj gospodar. Izuji se pošto se nalaziš u svetoj dolini Tuva. Tebe sam izabrao za poslanika. Ja sam bez sumnje Allah i nema drugog boga osim mene klanjaj mi se i budi moj rob. Musa Lehi Selam se stresao. Nije se mogao ni pomjeriti, nije mogao ni riječ prozboriti. A glas se ponovo začu. O Musa, šta to držiš u ruci? A Musa odgovori treptavim glasom. To je moj štap. Oslanjam se na njega dok hodam. Otresam lišće svojim ovcama. Služi mi za više stvari. Allah mu naredi. Spusti ga na zemlju. I Musa posluša naredbu i spusti štap na zemlju. A on se pretvori u zmiju koja se kretala. Musa alehi selam se uplaši i poče da bježi. Nemoj se plašiti, reče mu Allah Đelešanu. U zmije. Musa alehi selam se vrati i kad se ispružio kako bi uzeo zmiju u ruke, ona se opet pretvori u štap. Jako se začudi. Ovog puta Allah Đelešanohu mu naredi. Stavi ruku ispod pazuha. Neka izađe savršena, bijela. I kad je Musa, alaihi selam, poslušao Allahovu naredbu, vidio je da mu je ruka potpuno bijela, u mraku je svijetlila. Pomislio je da je obolio od neke bolesti, Ne plaši se, reče uzvišeni gospodar. Ruke ti nisu oboljele ni od kakve bolesti. Pretvaranje tvog štapa u zmiju je mu džiza, čudo, koje ti darujem. Idi kod faraona i pozovi ga na istinu. Mirno ga pozovi. Možda će poslušati savjet i ostaviti se nepravde i zuluma. Pokaži mu svoje čudo. Međutim, Musa Alehi Selam se plašio i nije želio da se vrati u Egipat jer je tamo bio proglašen prestupnikom. Svi su ga tražili kako bi ga ubili. A osim toga, mucao je i nije mogao tečno govoriti. Mislio je da neće lako moći da kaže šta bude htio kad bude izađe pred faraona. I Musaov brat Harun bio je u Egiptu. Musa Alehi Selam zamoli gospodara. Gospodaru, Plašim se da mi neće povjerovati. Stežu mi se grudi i jezik ne mogu pomjeriti. Istu čast zadatak poslanika podari i mom bratu Harunu, učini ga mojim pomoćnikom. Allah mu odgovori, o Musa, ne plaši se. Sjeti se samo kako sam te čuvao dok si bio beba. Idi faraonu sa čudom koje sam ti podario. Ja sam uz tebe i nikad te neću napustiti. Tvog brata Haruna sam također učinio poslanikom. I zajedno s njim idi i pozovi faraona i one oko njega. Recite da ste poslanici gospodara svjetova i recite im da odustanu od činjenja zuluma i nepravde sinovima Izrailovim nastupi tišina. Musa Alehi Selam pogleda oko sebe, ali nikog nije bilo. Srce mu je snažno lupalo i bilo ga je strah. Brzim koracima se vratio u šator. Ispričao je svojoj ženi šta se desilo i rekao joj Odmah krećemo u Egipat. Želim da ispunim zapovjed mog gospodara.